U večerašnjoj Bujici na mreži pogledajte duel saborskog zastupnika Josipa Kregara i poznatog odvjetnika Zvonimira Hodaka. Zagovornik sam toga da ostane ime, to je našala Tita. Ja osobno mislim da bi se trebali malo ugledati u Slovence, naše susjede, koji su čak jednom ustavnom kategorijom izbacili Tita. Tito više ne može dobiti ulicu i trgu Slovenije. Mreža TV vam predstavlja Bujicu Velimira Bujanca, provokativniju i uzbudljiviju nego ikada do sada.